Tema današnjeg videoklipa je potencijalna prodaja višecevnih raketnih sistema Tamnava grčkoj armiji. Kako se može saznati iz grčkih medija, grčka armija je potencijalni korisnik srpskog višecevnog modularnog lansera raketa Tamnava dometa 70 km i 40 km koji je razvila kompanija Jugoimport SDPR. Za sada je izrađen samo prototip tog sistema, a očekuje se izrada još 6 ovih oruđa, jer je Nacionalna garda Kipra naručila jednu bateriju od 6 raketnih lansera. Kao potvrda ove vesti govori činjenice da je pre mesec dana delegacija iz Beograda bila u Atini i predstavila ponudu koja je sada tema analiza stručnjaka u grčkom ministarstvu odbrane i armiji. A zašto nadležni u Grčkoj razmišljaju nabavci samohodnih modularnih višecevnih lansera raketa Tamnava, kada u svom arsenalu imaju 116 starijih čehoslovačkih višecevnih lansera raketa RM-70? Zato što Grčka namerava da deo višecevnih lansera raketa RM-70 koje imaju razmeštene na ostrvima Egejskog mora pokloni Ukrajini. Lanseri RM-70 su čehoslovački derivati sovjetskog BM-21 Grad iz 60. godina prošlog veka. Imaju domet od oko 20 km, a sada sa srpskim raketama G-2000 imaju domet do 40 km. Turski predsednik Tayyip Erdogan je već početkom juna stavio do znanja Grcima da ne treba da jačaju vojne snage na ostrvima i da će ako to nastave rezultat biti žalostan, pa je sasvim jasno kakav bi epilog mogao da bude u slučaju da grčka armija rasporedi Tamnave na svojim ostrvima koji su u neposrednoj blizini turske granice. Na lansirnim vozilima Tamnava koristi se dva tipa neupravljivih raketa. Jedna je naslednica rakete i višecevnog bacača raketa Orkana, koji je Vojno-tehnički institut iz Žarkova projektovao 80. godina prošlog veka. Ova raketa pod nazivom Jerina 2 ima domet povećan sa 50 na 70 km. Zavisno od potrebe na kraćim dometima sa Tamnave može da se gađa raketama G-2000 kalibra 122 mm, dometa 40 km, koje su već prodate grčkoj armiji. Obe rakete su proizvodi beogradske privatne kompanije ED-PRO. Krušik iz Valjeva serijski proizvodi raketu G-2000 za strane kupce. Raketa Jerina 2 je još uvek projekat u razvoju i do danas još nije izvršeno njeno testno lansiranje da bi se ocenila njena efikasnost. Šasija prototipa raketnog sistema Tamnava je rusko terensko vozilo Kamaz pogona točkova 8x8. Iza kabine za posadu je dizalica sa kojom se sa logističkog vozila pretovaraju moduli sa raketama. Ako se lansiraju rakete Jerina 2, onda ovaj raketni sistem koristi dva modula sa po 6 raketa, a za lansiranje raketa G-2000 koristi dva modula sa po 24 rakete. Vozilo Kamaz ima pancirne ploče koje pružaju zaštitu dejstva pešadijskog naoružanja i fragmenata artiljerijskih projektila i minobacačkih mina. Već na prvi pogled se jasno uočava da se radi o prilagođavanju vozila Kamaz sa samohodne haubice Nora B-52 kalibra 155 mm za višecevni lanser raketa, u ovom slučaju Tamnava. Prema željama kupca se za oba ova artiljerijska sistema se vrlo lako može zameniti kamionska osnova Kamaza sa kamionskom šasijom i kabinom nekog drugog proizvođača. To je već prikazano od strane kompanije Jugoimport, jer je samohodna haubica Nora B-52 varijante M21, koja je išla na testiranje u Sjedinjene Američke Države, ima montiran artiljerijski sistem na šasiju izrađenu modifikacijom nemačkog MAN-a. S obzirom da je Grčka na listi zemalja koje naoružavaju Ukrajinu, verovatno ruska vozila ne bi bila izbor, a Atina može da izabere vozilo po svojoj proceni i potrebi. Verovatno iskustvo Nacionalne garde Kipra sa haubicama Nora B-52 snažno uticalo na odluku nadležnih u Grčkoj da nabave nove srpske raketne sisteme. Grčka nacionalna garda raspolaže sa 24 samohodne haubice srpske proizvodnje Nora B-52 K1
i na njima se provodi redovno uvežbavanje kiparskih artiljeraca, a na ta gađanja dolaze grčki oficiri koji su mogli da uvide preciznost i funkcionalnost srpskih samohodnih haubica, pa će njihovo mišljenje sigurno biti validno prilikom konsultacija nadležnih u Grčkoj, koji će odlučivati o nabavci i srpskih samohodnih raketnih sistema Tamnava. Molim za vaše mišljenje, kako je moguće da se raketni sistemi Tamnava prodaju stranim kupcima, a da još nisu testirani u Srbiji, niti su uvedeni u naoružanje Vojske Srbije?